Poštovani gledaoci, pratite Pljevaljsku hroniku za utorak, 13. decembar. Na početku hronike vijesti koje su obilježile dan. Zbog lažnih dojava o bombama do kraja sedmice online nastava u svim crnogorskim školama. 4,5 godine lokalni javni emiter Radio Televizija Pljevlja plaća obaveze za potrošnju električne energije institucijama smještenim u zgradu nekadašnjeg mašinskog fakulteta. Zapaljeni kontejneri još uvijek su naša stvarnost. Lovna sezona u Pljevljima protiče u skladu sa godišnjim planom. Počela realizacija projekta NVO PV Informer pod nazivom Očistimo izletišta. U subotu 17. decembra u Adi najveća regionalna smotra ženskog fudbala u regionu. Jedan od najvećih uspjeha pljevaljskog karatea posljednjih godina, Neda Beljkaš, srebrna na svjetskoj premijer ligi. Vrijeme s jutra, susnježice i snijeg. Zbog serije lažnih dojava o postavljenim bombama, po svemu sudeći dobro organizovanih grupa, koje moraju imati potporu državnim organima koji jednostavno ne žele ili se prave da ne žele da riješe problem, Ministarstvo prosvjete donijelo je odluku o prelasku na online nastavu u svim školama u Crnoj Gori. Imajući u vidu da su i danas pristigle dojave o postavljenim bombama u više osnovnih i srednjih škola u Crnoj Gori, Ministarstvo prosvjete, poštujući preporuke uprave policije, donio odluku da se nastava do kraja nedjelje u sred procesa ocjenjivanja u svim osnovnim i srednjim školama na teritoriji Crne Gore organizuje online. Na ovaj način nastojimo da obezbijedimo kontinuitet nastave, vodeći računa o bezbijednosti učenika i zaposlenih, kaže se u saopštenju Ministarstva prosvjete. Ministarstvo prosvjete će u saradnji sa upravom policije blagovremeno obavijestiti javnost o svim daljim aktivnostima i preporukama. Također i danas apelujemo na smirenost i pribranost svih građana te poštovanje instrukcija Ministarstva i uprave policije kako bi zajednički doprinijeli stabilnosti u novo nastaloj situaciji. Podsjećamo još jednom, da je Crna Gora članica NATO pakta. A glavna svrha NATO je da zemlje članice uživaju kolektivni nivo bezbjednosti koji je daleko veći od onoga koji bi mogla svaka od njih da postigne pojedinačno. A očigledno, lažnim dojavama o bombama u školama kojima su naša djeca jeste ugrožavanje kolektivnog nivoa bezbjednosti. Umjesto da uslijedi brza reakcija nadležnih bezbjedonosnih struktura, Ministarstvo prosvjete, upravo u saradnji i po preporuci ovih struktura, donijelo je odluku o prelasku na online nastavu, koja je unazadila po pitanju znanja našu djecu za vrijeme korone. Resorno ministarstvo nije saopštilo na koji vid online nastave se prelazi, da li svi roditelji mogu da obezbijede uslove svoje djeci za pohađanje online nastave, da li ono, da li ovo i još mnogo toga. Ko će roditeljima obezbijediti plaćeno odsustvo kako bi pomogli svoje djece da se snađu, da obezbijede internet vezu, uređaje? Na kraju postavljamo pitanje zbog čega država kažnjava djecu i prosvjetne radnike iz Pljevalja gdje nije bilo najave o bombama, a možda nakon ovog priloga i stignu. Postavljamo pitanje Ministarstvu unutrašnjih poslova zbog čega se, ako nema, a očigledno da nema mehanizama da utvrdi ko stvara haos u zemlji, mada je već najavljen, poziva na raspuštanje đaka. Pozivamo nadležne da u to skorije vrijeme riješe problem ili ako ne mogu, neka pozovu neko od prijateljskih zemalja koji imaju opremu i koji će vrlo lako za nekoliko minuta pronaći osobe koje još gledno pokušavaju da stvore haos. A koliko je nama poznato, u Crnoj Gori postoji zakon koji reguliše borbu protiv terorizma. Ovdje se radi o klasičnom terorizmu, jer izvršen napad na nešto što je najsvjetije, na našu djecu. Za sada izostala je reakcija države na lažne dojave o bombama u školama. Dojave o bombama u podgoričkim školama komentarisao je premijer Abazović. Iz profesionalnog aspekta moram da zaključim da upravo policija i tužilaštvo moraju da učine sve kako bi se svaka dojava o bombi istražila. Vjerujem da neće naći ništa. Ali ovo je dio folklora DPS-a, kada se konstituisala 43. vlada u aprilu. Istu situaciju imali smo u Podgorici. Ne želim, zbog odnosa prema toj djeci i roditeljima, da kažem da tamo nema ništa, ali to moramo da provjerimo, kazao je Abazović.
Premijer bi morao da shvati da su djeca u školama, djeca i članova DPS-a, URE, Demokrata, SNP-a, Fronta i ostalih partija i da političku borbu skloni što dalje od djece. Stvari se moraju nazvati pravim imenom, terorizam, kome država mora što hitnije stati na put. U saopštenju AD Rudnika uglja Pljevlja koje je stiglo u našu redakciju, navodi se da razorni efekti svjetske energetske krize nažalost nisu zaobišli ni Crnu Goru. Međutim, zahvaljujući profesionalizmu zaposlenih i umješnosti poslovodstva naše kompanije, rudnik uglja je kao osnovi temelj proizvodnih rezultata termoelektrane Pljevlja, odnosno elektroprivrede Crne Gore i ubjedljivo najznačajnija karika cjelokupnog energetskog sistema u Crnoj Gori, tokom cijele godine uredno snabdijevao termoelektranu našeg najvećeg i najvažnijeg kupca, čime je direktno i odlučujuće uticao na sprječavanje energetskog kolapsa i razornih efekata ekonomske krize koji bi se nužno generisali u slučaju nepovoljnih energetskih parametara. Ostatak saopštenja možete naći na našem portalu tvpljevlja.me. A već 4,5 godine od kada je lokalni javni emiter Radio Televizija Pljevlja preseljena u nove prostorije, izmiruje obaveze električne energije za sve institucije koje se nalaze u zgradi nekadašnjeg Mašinskog fakulteta. Obzirom da do sada nismo uspjeli da riješimo pitanje dijeljenja obaveza, koristimo dostupan medijski prostor da javno iznesemo naš problem. Radio Televizija Pljevlja obično je medijski sponzor. Kada treba svima u našem gradu negdje izađemo u susret u smislu praćenja određenih manifestacija, programa, uvijek smo tu za predstavnike svih institucija. Međutim, evo, idemo korak dalje. Već 4,5 godine smo sponzori u nekom drugom smislu. O čemu se radi? 4,5 godine smo sponzori osnovne muzičke škole u Pljevljima, odnosno sponzor Ministarstva prosvete i možda je ovo rješenje da svaka škola u Crnoj Gori, ne znam koliko ih ima, par stotina možda, da nađe nekog sponzora za grijanje, za struju i da počne da rješava probleme u crnogorskom školstvu. Hajde sad da ne budemo sarkastični, da kažemo da je jutros jedan nepopularan potez, smo prinuđeni da povučemo, jer smo za 4,5 godine od kog smo u istom objektu sa muzičkom školom za osnovno vaspitanje u Pljevima, da smo mi za ove troškove grijanja i struje potrošili negdje 60 do 70.000 eura. Muzička škola je za to vrijeme abolirana od te obaveze i mi smo već zadnjih par godina, pišem dopise različitim ministrima prosvete, različitim službama, vrlo rijetko se neko javi na telefon ili odgovori, ali čudi me da današnji struktura vlasti baš ove naše zahtjeve stavlja ad acta i mi smo prinuđeni da danas jedno isključenje opomene učinimo i da pokušamo, da se nadamo da će neko doći, da će nas neko pozvati, da nas pita koliko mi plata kasnimo, kako živimo, kako radimo i kako plaćamo tuđe troškove. Mi smo u tim dopisima predlagali da to bude do tog dana kad dođe neka komisija ili pojedinac ili do tog poziva nekog, pa da vidimo šta ćemo do sada i šta ćemo od sada, od tog momenta. Posljednji predlog je išao na 25.000 nadoknade za prethodnu 4,5 godine i ta komisija koja predloži sljedeće rješenje. Mi smo predložili jedno od tih da sljedeće 4,5 godine ili 5 godina da plaća Ministarstvo prosvete struju, pa da mi za ove 4,5 naredne godine budemo relaksirani. A ovo do sada mi očekujemo da uočen ove godine da nam Ministarstvo prosvete plati 25.000 nekih naših aproksimativnih troškova, koliko je to bilo u muzičkoj školi. Vidjet ćemo šta kaže i savjet, kakav stav zauzme. Ja sam u svakom slučaju do nekog neradikalnog, ne da se djeca smrznu, ali da vide da ipak ta struja ne dolazi nijotkuda i ne dolazi besplatno. Čitav svijet je upravo na fonu štednje energenata prije svega i naravno treba da bi možda je ovo trenutak da se neko domaćinski pozabavi u Ministarstvu prosvete sa ovim pitanjem.
Dugogodišnja borba za opstanak naše medijske kuće i izmirivanja obaveza prema radnicima i dalje traje. A da li će ova zima našoj medijskoj kući početi sa hladnim radijatorima, zavisi dobrim dijelom i od Ministarstva prosvete. U Gagovića imanju na oko 150 metara od mjerne stanice za kvalitet vazduha jutros je gorio kontejner. Nevjerovatno da se naši sugrađani i dalje tako ponašaju pa odlažu žar u kontejnere, iako su stalne preporuke da se žar ohladi i odloži. Tako u svojoj neposrednoj blizini imaju neprijatan miris koji utiče i na kvalitet vazduha. Meteorološke prilike za pljevljake i kvalitet vazduha u pljevljima ovih dana su izuzetno povoljni. Česti vjetrovi pročiste pljeveljsku kotlinu, očiste vazduh i pljevljaci prodišu. To je evidentno posljednjih nekoliko dana, a ovu konstataciju potvrđuju i rezultati mjerenja kvaliteta vazduha na mjernoj stanici u Gagovića imanju. Tokom vikenda i prva dva dana ove sedmice pljevljaci su udisali kvalitetan vazduh. Satne koncentracije PM10 čestica uglavnom su bile znatno ispod graničnih vrijednosti. Samo jednom u toku posljednja četiri dana satne koncentracije ovih lebdećih čestica bile su povišene i iznosile su 116 mikrograma po metru kubnom, što je, mora se priznati, zanemarljivo u poređenju sa nekim prošlim decembrima kada su satne koncentracije PM10 čestica prelazile i 700 mikrograma po metru kubnom. Da li su samo vremenski uslovi uticali na kvalitet vazduha ili su tome doprinijele i neke aktivnosti lokalne zajednice na smanjenju aerozagađenja, kao što je sve masovnije korišćenje peleta, ekološkog energenta, pokazat će vrijeme, jer grejna sezona je tek odnedavno u svom punom kapacitetu. I tako, dok se borimo da kvalitet vazduha bude što bolji, pojedini sugrađani ne žele da daju svoj mali doprinos. Dovoljno je da samo ohlade pepeo iz svojih ložišta i odlože ga u posudu za smeće ukoliko nemaju kontejner za pepeo. No to je nekima veliki posao ili misle da to ne utiče na kvalitet vazduha. Najbolji primjer za ovu konstataciju je kontejner koji je jutros gorio na oko 150 metara od mjerne stanice. Prosto za ne povjerovati da je ekološka svijest naših sugrađana na tom nivou da ne mogu da daju svoj minimum. Izgleda da je kritika jedino što možemo i umijemo, a malo sebe uložiti i dati doprinos kvalitetu i napređenju životne sredine je napor. Nažalost, to je naša stvarnost i naš nivo ekološke svijesti. Da bi se to promijenilo, svoj doprinos moraju dati inspekcijski organi, a oni znaju šta je sve u okviru njihove nadležnosti. Najgore je to kada i oni lopticu prebacuju sa jedne na drugu inspekciju, pravdajući da to nije njihova nadležnost. Sve dok tako bude i vinovnici ne budu kažnjeni ili javno prozvani, imat ćemo ovakve pojave. Naše je da kamerom zabilježimo slučajeve loših navika u nadi da se krivci prepoznaju i poprave. Lovna sezona u pljevljima protiče u skladu sa godišnjim planom. Lovačko društvo okuplja 735 članova. O proceduri učlanjenja u lovačko društvo i krivolovu na području naše opštine razgovarali smo sa predsjednikom društva. Lovna sezona u Pljevljima protiče u skladu sa godišnjim planom. U poređenju sa prošlom godinom, lovačko društvo Pljevlja ove godine okuplja 15 članova više. Divljači ima, svakako divljači ima, čak i pojedinih vrsta ima i više nego što bi trebalo. Protiče uglavnom regularno u skladu sa godišnjim planom i to je autohtona divljač koja je dozvoljena za lov, uglavnom zečevi, lisice, divlje svinje, da ne kažem šakali, vukovi, i oni se naravno izlovljavaju i ima ih, nažalost za nas i za građane koji žive na selima i bave se poljoprivredom, te vrste su baš se prenamnožile i pričinjavaju veliki broj i veliku štetu pričinjavaju na poljoprivrednim gazdinstvima. Jedna od najbitnijih aktivnosti koje u Janjušević izdvaja jeste rješenje višedecenijskog problema lovačkog doma, koji je obezbiđen uz pomoć Lovačkog saveza, čiju adaptaciju će pomoći opština i Ministarstvo poljoprivrede. Nedavnu pojavu lisica u užem gradskom jezgru i medvjeda u naselju Kuke Janjušević komentariše. Lisice komentarišem tako što naši ljudi u želji da hrane pse lutalice,
ostavljaju otpadke kraj kontejnera i slično. Naravno, mi ne možemo da utičemo na svijest divljači. Lisice su tu našle izvor hrane i sad su redovni gosti našeg grada. A medvjed, to mu je bio tranzit, on uglavnom iz čemerna svake godine otprilike može da se pronađe trag medvjeda iz čemerna ili tipak crnog vrha. Ide u gosteču niže predjele gdje će utonuti u zimski san, gdje ima vjerovatno svoj brlog, pećinu, gdje ga niko ne uznemirava i eto, desilo se da... I neko je snimio i... Pa vjerovatno u toku dana, nespecifično je da se divljač kreće u toku dana, vjerovatno se približio negdje gradskom području, nešto ga je uplašilo i onda je on se nastavio svoje kretanje i našao se u gradskoj zoni, međutim već... Mi smo propratili tog medvjeda, sutradan smo izašli na teren, on je u toku noći napustio i uputio se put gosteča Brvenice. Lovočuvarska služba danonoćno obezbjeđuje prostor i suzbija krivolov u saradnji sa institucijama. Zbog, vjerovatno, ljudi, ti krivolovci, zbog životnih potreba i rada i borbe za egzistenciju, ne nalaze vremena za krivolova. A s druge strane, to je i lovočuvarska služba koja suzbija taj krivolov koliko može i mislim da je sveden taj krivolov baš na minimum. Relativno brzo se završava lovna sezona, a dalje aktivnosti bit će usmjerene na uzgoj i prihranu divljači. Počela je realizacija projekta NVOPV Informer pod nazivom Očistimo izletišta. Ciljna grupa projekta su prije svega građani Pljevalja koji će imati najviše koristi od realizacije ovog projekta ostvarivanjem zacrtanih projektnih ciljeva. Projekat je finansiran od strane opštine Pljevlja na osnovu konkursa za raspodjelu sredstava nevladinim organizacijama za 2022. godinu. Jedan od velikih problema u opštini Pljevlja su nesavjesno i nepravilno odlaganje komunalnog otpada na izletištima i drugim zelenim površinama, kao i neadekvatna zaštita od zagađenja, to jest od nelegalnog odlaganja otpada. Izletišta u Pljevljima moraju biti čista i uređena kako bi turisti i izletnici mogli da uživaju u prijatnom ambijentu i netaknutoj prirodi. Kroz realizaciju projektnih aktivnosti projekta Očistimo izletišta, dijelom će se riješiti navedeni problem, saopštili su iz NVOPV Informer i dodali da je projekat Očistimo izletišta u skladu sa ciljevima i aktivnostima koje propisuje Zakon o životnoj sredini, posebno član 3 gdje se navodi integralni sistem zaštite životne sredine čine mjere, uslovi i instrumenti za održivo upravljanje, očuvanje prirodne ravnoteže, cjelovitosti, raznovrsnosti i kvaliteta prirodnih vrijednosti i uslova za opstanak svih živih bića, isprečavanje, kontrolu, smanjivanje i sanaciju svih oblika zagađivanja životne sredine. Ciljna grupa projekta su prije svega građani Pljevalja, koji će imati i najviše koristi od realizacije ovog projekta ostvarivanjem zacrtanih projektnih ciljeva. Glavne aktivnosti ovog projekta su čišćenje i uređenje 5 izletišta i odmorišta u našoj opštini, izrada promotivnih majica, izrada edukativnih lifleta o štetnosti nepravilnog i nepropisnog odlaganja otpada, lakiranje, farbanje i uređenje parkovskog mobilijara na naznačenim lokacijama, izletištima. Predsjednik NVOPV Informer Pljevlja Darko Paliberg saopštio je da je projekat finansiran od strane opštine Pljevlja na osnovu konkursa za raspodjelu sredstava nevladinim organizacijama za 2022. godinu, a predviđeno je da traje 4 mjeseca. Deveti međunarodni memorijalni turnir prijateljstva Pljevlja 2022 i ove godine bit će najveća smotra ženskog fudbala u regionu. Ono što je interesantno, ova manifestacija okupit će dva člana Lige šampiona, Breznicu i Sarajevo. Najveći međunarodni ženski fudbalski turnir i ove godine održat će se u Pljevljima. Deveti međunarodni turnir prijateljstva Pljevlja 2002. Ovoga puta turnir će biti održan samo u jednom danu, u subotu, 17. decembra. A učestovaće fudbalski klub Breznica iz Crne Gore,
zatim Sarajevo, Bosna i Hercegovina, Libero, Goražde, Olimpija, Slovenija, Mašinac, Srbija, Brotnjo, Čitluk, Bosna i Hercegovina, Majdanpek, Srbija, Kanjiža iz Srbije, Respekt, Sarajevo, Bosna i Hercegovina, Mihajl Segedin iz Mađarske, Raisa Timosara, Rumunija, Hajduk Split iz Hrvatske, Enko Plovdiv iz Bugarske i Biljanini Izvor iz Sjeverne Makedonije. Treba napomenuti da će ovogodišnji turnir biti možda jedan od najjačih turnira, a počeće od 9 sati ujutru, pa dok se ne završi. U svakom slučaju, ljubitelji ženskog fudbala imaće prilike da uživaju u ovom turniru. Ono što je bitno, ove godine je proširen broj zemalja koji učestvuju na ovom turniru. Na ovom turniru, dakle, učestvovaće klubovi iz 9 zemalja. Inače, i ove godine pokrovitelji turnira su opština Pljevlja, zatim ambasada Francuske u Crnoj Gori, organizacija za evropsku bezbjednost i saradnju, ambasada Slovačke u Crnoj Gori, elektroprivreda, rudnik uglja, investiciono razvojni fond, turistička organizacija Pljevlja i mnogi drugi. Trener Zoran Vuković najavio je da će ljubitelji fudbala moći da uživaju u velikim imenima ženskog fudbala iz regiona. Dakle, subota, 17. decembar, Sportski centar Ada, centar regionalnog ženskog fudbala. Jedan od najvećih uspjeha pljevalskog karatea posljednjih godina desio se prije par dana kada je članica Potoka Neda Beljkaš osvojila srebrnu medalju u svjetskoj premijer ligi. Na ovom takmičenju u Nedinoj kategoriji učestvovalo je 83 takmičara iz 30 zemalja, što ovom sportskom podvigu daje još veću dimenziju. Biti drugi na svijetu u bilo kojoj sferi životnog djelovanja uspjeh je koji se ne mjeri riječima. 12-godišnja Neda Beljkaš, karatiskinja Potoka, osvojila je srebrnu medalju u nedavno završenoj svjetskoj ligi. Neda je do finala došla ubjedljivo, osvajavši prva mjesta u grupama. U borbi za najsjajnije odličije Neda nije pokazala sav svoj potencijal. Ostaje žal za propuštenom šansom za zlato, međutim srebro sija kao zlato. To je za njihove kategorije najveće takmičenje. Znači, posle Balkanskog, to je zaista prvo sjajan rezultat koji nije ostvario niko ni u Pljevljima, a vrlo mali broj je i u Crnoj Gori imaju takmičari koji su već učestvovali i imaju te rezultate. Što se tiče kata, ovo je jedan od najvećih uspjeha, jer svjetska premijer liga, sama riječ kao što kažeš, učestvuju takmičari iz čitavog svijeta. Konkretno, na tom takmičenju je bilo oko 3000 takmičara. Beljkaš smatra da je mogla bolje, ali je više nego zadovoljna ostvarenim rezultatom. Pa dobro, zadovoljna sam rezultatom, mogla je bolje, ali eto. Bila sam prva u sva tri kruga i na kraju sam napravila jednu malu grešku i zbog toga su mi se oduzimali bodovi. Reci mi, kako si ti zadovoljna, kako si sve to odradila što ti je rekla trenerica? Ja sam prezadovoljna. I trenerica Slavka Maksimović nije krila oduševljenja zbog Nedinog uspjeha i dodaje da je to plod svakodnevnog napornog rada. Osim Nede, na takmičenju je učestvovao i drugi član Potoka Luka Kračar, koji je prošao prvi krug, ali mu je za minimalan broj bodova izmakao treći krug. Da je ona zaista odradila sjajno. Ona je odradila sjajno i taj završni meč. Iako ovako kaže, ona je razočarana. Čak nije ni svjesna koliko je znači ova medalja i koji je to uspjeh, jer je razočarana što je to napravila taj jedan mali debalans koji je vjerovatno uticao da bude ona druga, da Grkinja pobijedi. Nero, ću u budućnosti raditi još više, jače, bolje? Nego šta doću. Neda Beljkaš navikla nas je na medalje sa velikih takmičenja, a ova posljednja najviše sija. Vrijeme s jutra, na sjeveru u višim planinskim predjelima povremeno susnježica i snijeg, koji će prelaziti u kišu, a u jutarnjim satima po kotlinama moguće magla i niska oblačnost. Vjetar dominantno južnih smjerova, mjestimično umjeren do pojačan, jutarnja temperatura vazduha od -2 do -9, najviša dnevna od 3 do 15 stepeni.
Na kraju hronike još jednom vijesti koje su obilježile dan. Zbog lažnih dojava o bombama do kraja sedmice online nastava u svim crnogorskim školama. 4,5 godine lokalni javni emiter Radio Televizija Pljevlja plaća obaveze za potrošnju električne energije institucijama smještenim u zgradu nekadašnjeg mašinskog fakulteta. Zapaljeni kontejneri još uvijek su naša stvarnost. Lovna sezona u Pljevljima protiče u skladu sa godišnjim planom. Počela realizacija projekta NVO PV Informer pod nazivom Očistimo izletišta. U subotu 17. decembra u Adi najveća regionalna smotra ženskog fudbala u regionu. Jedan od najvećih uspjeha pljevaljskog karatea posljednjih godina, Neda Beljkaš, srebrna na svjetskoj premijer ligi. Vrijeme s jutra, susnježice i snijeg. I bilo bi to sve u ovom izdanju Pljevaljske hronike. Hvala za pažnju, prijatno večer.